Indija, broj testiranih 26, broj pozitivnih 6. Irig, broj testiranih 20, broj pozitivnih 8. Pećinci, broj testiranih 14, broj pozitivnih 4. Ruma, broj testiranih 51, broj pozitivnih 13. Sremska Mitrovica, broj testiranih 166, broj pozitivnih 27. Stara Pazova, broj testiranih 64, broj pozitivnih 12. Šid, broj testiranih 38, broj pozitivnih 5. Ukupno u Sremu, broj testiranih 379, broj pozitivnih 75.